U Novom Sadu danas maglovito. Jutarnja temperatura iznosila je minus 5, tokom dana do minus 3 stepena. Duva slab severozapadni vetar brzine do 3 metra u sekundi. Vazdušni pritisak je povišen i iznosi 1019 milibara. Oblačno vreme biće sutra u našem gradu. Jutro će osvanuti uz temperaturu od minus 6 stepeni, tokom dana do minus 2 stepena. Duvaće slab severozapadni vetar brzine do 2 metra u sekundi. Vazdušni pritisak i dalje povišen. U Institutu za ratarstvo i povrtarstvo poručuju voćarima da niske temperature u ovom delu zimskog perioda pogoduju voćkama. Sneg je kao dobar izolator od izmrzavanja poželjan i u većim količinama. Različite vrste voća različito i podnose niske temperature, a u izvesnoj meri štete su moguće kod jagodastih vrsta, kupine, maline, kajsije i breskve. Štete možemo očekivati u izvesnoj meri na nekim jagodastim voćnim vrstama, recimo ako su proizvođači kasno posadili jagodu, ako nije bilo snježnog pokrivača, temperature su bile niže od minus 15, može da dođe do izmrzavanja pojedinih sadnica jagode. Štetu možemo očekivati na drugim jagodastim voćnim vrstama gdje imamo jednogodišnje izlanke koji su recimo loše zdrvene ili imamo osjetljive sorte kao što je kupina, eventualno malina. Pupoljci, rodni pupoljci mogu da stradaju kod osjetljivih koštičara i voćnih vrsta, eventualno kod kajsije breskve. U narednih 5 dana očekuje nas promenjivo oblačno vreme. Jutarnje temperature kretaće se do minus 11 stepeni koliko nas očekuje u petak i subotu, a dnevne temperature neće prelaziti u plus sve do ponedeljka. Snežnih padavina u narednom periodu neće biti, a prema najavama meteorologa od ponedeljka nas očekuje i razvedravanje sa dosta sunčanih intervala tokom dana. Najhladnije će biti u subotu minus 4, dok će najviša dnevna temperatura biti izmerena u ponedeljak 1 stepen. Zadržava se period sa relativno nepovoljnim uticajem biometeorološke situacije na hronične bolesnike, a naročito na cerebrovaskularne i osobe sa disajnim tegobama. Moguće meteoropatske reakcije su reumatski bolovi, promenjivo raspoloženje i poremećaj sna.